Radio Kovačica vam donosi Kovačičku hroniku. Budite informisani o svim najvažnijim i najinteresantnijim dešavanjima iz opštine Kovačica. Bavimo se aktuelnim temama i zanimljivim ljudima, temama koje su obeležile nedelju iza nas. Kovačička hronika, svakog vikenda samo na talasima Radija Kovačice. Projekat je podržala opština Kovačica. Osiguravajuća društva su na preporuku guvernera Narodne banke Srbije Jorgovanke Tabaković odlučila da odustanu od novih cena polisa autoodgovornosti i od 26. augusta moraće da primenjuju cene na nivo od prepovećanja 1. augusta. Rečeno je Tanjugu u Udruženju osiguravača Srbije. Precizira se da to znači da će od 26. augusta biti ukinuta odluka o poskupljenju polisa autoodgovornosti od 22%. Time se osiguravajuća društva pridružuju naporima koje Narodna banka Srbije i guverner Jorgovanka Tabaković čine u suzbijanju inflacije, a u korist građana Srbije i očuvanja njihovog životnog standarda. Podržavajući takvu politiku Narodne banke, društva za osiguranje odustaju od novih cena polisa autoosiguranja i pored svih argumenata u prilog poskupljenju i vraćaju ih na nivo iz jula 2014. godine, navodi se u saopštenju Udruženja osiguravača Srbije dostavljenom Tanjugu. Prezentacijom filmske radionice 20. augusta je u Kovačici završen popularni seminar Pišeš, pišem. Kovačica je po prvi put ove godine bila domaćin popularnog slovačkog seminara Pišeš, pišem. Tokom 7 dana koliko je trajao, preko 40 učesnika imalo je mogućnost da učestvuje u radu u jednoj od 8 ponuđenih radionica. Deca, mladi, ali i odrasli Kovačičani, kao i učesnici iz drugih vojvođanskih mesta i Slovačke, oprobali su se tako u pozorištu, filmu, slikarstvu, fotografisanju, poeziji, muzici, javnom nastupu. Tema ovogodišnjih radionica bila je povratak. Radionice su vodili profesionalni umetnici iz Slovačke Republike i Vojvodine. Prezentacije radionica organizovane su od 18. do 20. augusta. Organizacionom timu seminara Pišeš, pišem je pomoć pri organizaciji pružio kolektiv kreativnih amatera. Seminar je trajao od 14. do 21. augusta, a radionice su se održavale na nekoliko lokacija u Kovačici, u Domu kulture 3. oktobar, mesnoj zajednici i osnovnoj školi Mlada pokolenja. Seminar je organizovan 11. put. 10 godina je održavan u mestu Pivnice, da bi organizatori sada odlučili da on postane putujućeg karaktera. Svakako veoma je bitno da deca imaju mogućnost, deca čak i odrasli i adolescentni, da imaju mogućnost uopšte da u svom mestu u Kovačici ne moraju da idu nigde drugde na stranu da bi nešto saznali od profesionalnih ljudi koji se time zaista bave. Katarina Hincinger-Mišikova, koja je osnivač u suštini ovog seminara, ona je tvorac ovog seminara, je zaista to lepo zamislila da posle 10 godina dođe i u Kovačicu. Svakako trebamo da iskoristimo to što su tu i da umasovimo u budućnosti ovaj projekat generalno. Ona je objašnjavala to tako da Pivnicama, kada je radila prvi seminar, da je isto u startu, u prvoj godini, u tom naselju bilo dosta malo učesnika, ali da bi došli do nekih ekstremno velikih brojeva ljudi koji su učestvovali u samim radionicama. Tako da verujemo, ako ostane seminar i dalje u Kovačici, da će ova deca koja su sada tu pokazati fotografije, pokazati i reći, pričati svoje iskustva, šta su radili preko leta, da su učestvovali na ovom seminaru, da će deca znati šta je sledeće godine seminar Pišeš, pišem i da će isto tako iskoristiti ovu profesionalnost koja je zastupljena ovde da usvoje nova znanja. Vesti, zanimljivosti i video prilozi sa ovogodišnjeg okupljanja prezentovani su na Facebook stranici seminara Pišeš, pišem. Naredne godine će domaćin ponovo biti Kovačica, a seminar će se održati u periodu od 20. do 27. augusta 2023. godine. U
U okviru tradicionalne proslave Dana Padine, u nedelju 28. augusta će u Sportskom centru Dolina biti održana tradicionalna gulašijada, igre bez granica, vašar umetnosti uz slovačku narodnu muziku. Takmičenje u kuvanju gulaša počinje u 9 sati, a proglašenje pobednika najavljeno je za 15 časova. U igrama bez granica najpre će se u 10 sati takmičiti pripadnice lepšeg pola, a sat vremena kasnije deca. Pored toga, posetioci će moći da pogledaju i štandove na kojima će biti izloženi ručni radovi, razne poslastice, suveniri. Vašar umetnosti počinje u 10 sati. Svi koji sutra dođu u Padinu moći će da uživaju i u paraglajdingu, koji je također najavljen za 10 časova. Tradicionalna 12. likovna kolonija u organizaciji opštinske organizacije Invalida rada održana je 20. augusta u Padini. Kiša nije omela učesnike ovogodišnje 12. likovne kolonije Invalida rada da se okupe i rade na izradi novih umetničkih dela. Kolonija je ove godine po prvi put organizovana u Sportskom centru Dolina u okviru proslave Dana Padine. Dešavanje je okupilo oko 40 učesnika. To je Banat, Srem i Bačka. Idemo gore od Sremskih Karlovaca prema Vršcu. Znači, iz Pančeva ima dosta umetnika i Pančeva ima preko njih 9 i sa predsjednikom normalnim njih 11. Ima samo iz Pančeva. Iz Vršca imamo iz Sremskih Karlovaca, imamo iz Futoga, imamo drugih mesta gde je dobro to sve ispalo. Učesnici su zadovoljni koliko vidimo i sa ambijentom i sa prijemom i sa svime. Ovom prilikom bih hteo da pozdravim sve predsjednike udruženja Invalida rada opština i njihove cenjene umetnike i sve ide po planu. Ja bih ovom prilikom pozdravio i našeg potpredsjednika Stanka Ninčevića, potpredsjednika Invalida rada Srbije i našu predsjednicu Stanu Svilarev, predsjednicu Invalida rada Vojvodine. Ali oni momentalno zbog tehničkih razloga nisu tu. I pozdravljam sve članove udruženja koji su ovde i želim im puno da se ovako nađemo i da se susrećemo u što većem broju, zdravi, čili, veseli, a malo i debeli. Organizatori su za sve učesnike obezbedili platno, boje i četkice, kao i doručak i ručak. Dešavanje su posetili i pomoćnica i zamenik predsjednika opštine Kovačica, Marijana Meliš i Petar Višnjički. Među učesnicima je bilo kako onih mladih, tako i starijih, iskusnih slikara. Pošto ja bavim slikarstvom već 60 i kusor godina, pratim sve moguće manifestacije, tako da sam i ovdje već godinama prisutan, dovodim slikare naše. Mislim da je vrlo korisno, pogotovo u vašoj sredini, gde je naivno slikarstvo čuveno ne samo kod nas, nego i šire. I mislim da pružamo podršku ne samo našim članovima, nego i deci. A sad vidim već da se prisutni i unuci. Tako da je to jedna razmena iskustva, tehnike, razmišljanja, raznih doživljaja. Mislim da je jako dobra ova manifestacija i to se sad širi. Tako da sad već mnogo opština hoće da ovo organizuje, ali mi smo rekli ne, Banat može da bude u Kovačici, pa sad samim tim i Padina, tako da imamo za Bačku u Kuli i u Beočinu za Srem. I mislim da te ljude ne trebamo više da ih skidamo ili da ih menjamo, jednostavno je to tradicija sad već. I ta tradicija je pokazala vrlo dobre rezultate. Samo prisustvo, masovnost, pokazatelj da je to uspešna akcija i da treba i dalje težiti ka takvim akcijama. U okviru kolonije otvorena je i prva samostalna izložba likovnih radova slikarke Ane Durgalove. Učesnici kolonije su tako imali mogućnost da pogledaju oko 20 slika ove umetnice iz Padine. Izložba slika nastalih na ovogodišnjoj koloniji biće upriličena sljedeće godine. Do sada su umetnička dela sa kolonija u Padini predstavljena i u Sečnju, Beloj crkvi i drugim banatskim mestima.
Likovna kolonija se tradicionalno održava u Padini u organizaciji opštinske organizacije invalida Rada Kovačica. Dešavanje sufinansira Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom i opština Kovačica, kao i brojni sponzori. Jedna od najpoznatijih manifestacija vojvođanskih Mađara je za sigurno Vive festival koji se održava u Debeljači. Festival će biti ove godine održan po 26. put i to sutra, 28. augusta. Krajem marta zatvoren je konkurs za prijavu pevača amatera zainteresovanih za nastup na ovogodišnjem Vive festivalu. Na konkurs se prijavilo 4 solista i svi su prošli audiciju koju je Dom kulture u Debeljači organizovao u saradnji sa Novosadskim radijom. Pored njih, na ovogodišnjem Vive festivalu, koji je najavljen za 28. august, nastupit će i profesionalni pevači koji će izvesti novokomponovane mađarske pesme. Nastavljamo sa tradicijom, što znači da imat ćemo nastupe pevača amatera i izvođenje novokomponovanih mađarskih pesama i čardaša. Posle nekoliko godina pauze, kada nismo imali pevača amatere, sada imamo trenutno 4, što je ovako za pohvalu, ne nešto previše, ali ih ipak ima. I od pristiglih 24 novih pesama i čardaša izabrano je 12 koje će biti izvedeno, znači, na toj večeri. 28. planiramo da ove godine Vive bude 28. augusta sa početkom 19 časova. Sastojat će se od 3 dela. U prvom delu će nastupiti pevači amateri, njih 4, znači u drugom delu izvešće se nove kompozicije koje će da izvedu naši već afirmisani pevači mađarskih narodnih pesama i čardaša, znači Vive pevači, oni koji su godinama unazad nastupali. A u trećem delu, u trećem bloku će isto oni to zabavljaće prisutne spletom mađarskih pesama. Vive festival se održava u znak sećanja na istaknutog kompozitora Đulu Vitkaja i ima status od posebnog značaja za vojvođanske Mađare. Zahvaljujući ovoj manifestaciji, nastalo je preko 200 kompozicija koje su stvarane po ugledu na tradicionalnu mađarsku muziku. Prethodne godine je festival obeležio srebrnu godišnjicu, 25 godina od početka održavanja. Ove godine smo financijska sredstva dobili od Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, od Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine i od naše opštinske uprave. U Kovačici će u nedjelju 28. augusta biti održana tradicionalna ove godine 15. dečija svadba. Manifestacija počinje u 16 sati. Igra Dečija svadba ima dugu tradiciju i datira još od osnivanja same Kovačice, a trajala je sve do 70. godina prošlog veka. Prva obnovljena Dečija svadba realizovana je 2007. godine i imala je oko 200 učesnika, dece iz Kovačice starosti od 5 do 12 godina. Na ovogodišnjoj manifestaciji, koja je zakazana za nedelju 28. august, nastupit će oko 50 dece. Ovo dešavanje počinje u 16 sati i održat će se na letnjoj bini u dvorištu mesne zajednice u Kovačici. Manifestacijom su obuhvaćeni neki elementi svadbe odraslih koje oponašaju deca i koji su karakteristični za slovačke svadbe u Vojvodini. Cilj je da se sačuva od zaborava ova dečija igra kroz koju deca uče da pevaju slovačke narodne pesme i igre, također slovačke svadbene recitacije, takozvane vinše, vide način oblačenja i nošenje narodne nošnje, kao i starinske specijalitete. A najvažnije od svega jeste naučiti decu kako da se igraju sa svojim vršnjacima bez nasilja. Oko 30 mališana iz Kovačice je ovu dečiju igru predstavilo polovinom augusta u Slovačkoj Republici. Oni su nastupili u Bratislavi, kao i u mestima Pješćani i Raslavice. Pre odlaska u Slovačku, učesnici dečije svadbe nastupili su i u Narodnom muzeju u Zrenjaninu na manifestaciji Banatski dani teku. Organizator i inicijator oživljavanja igre Dečija svadba je memorijalni centar dr. Janko Buljik iz Kovačice. U
petak 26. augusta je u Debeljači održan treći tradicionalni vašar. Tradicionalni vašari u Debeljači održavaju se 4 puta godišnje, a augustovski su uvek veći i posećeniji. Na vašaru je ove godine bila široka ponuda opreme za baštu kao i poljoprivredna mehanizacija. Svoje proizvode kupcima su nudili i zanatlije. Jedan deo vašara bio je rezervisan za stočnu pijacu. Sveže voće i povrće također je dominiralo na augustovskom vašaru. Kupovali su se i rančevi, pernice, sveske i sve što je neophodno za novu školsku godinu. Kako saznajemo u javnom komunalnom preduzeću 4. oktobar, četvrti ovogodišnji vanredni vašar biće održan u novembru. Radio Kovačica vam donosi Kovačičku hroniku. Budite informisani o svim najvažnijim i najinteresantnijim dešavanjima iz opštine Kovačica. Bavimo se aktuelnim temama i zanimljivim ljudima, temama koje su obeležile nedelju iza nas. Kovačička hronika, svakog vikenda samo na talasima Radija Kovačice. Projekat je podržala opština Kovačica.